22. kolo Lige 13 Bosne i Hercegovine. Derbi utakmica u kojoj se sastaju košarkaški klub Varda Hidroelektrane Višegrad i košarkaški klub Bosna Asa BH Telekom iz Sarajeva. Za košarkaški klub Bosna večeras se nastupaju kapiten ekipe broj 14 Dženana Rakimić, broj 4 Eskir Duzović, broj 6 Dino Hodžić, broj 7 Edin Alispakić, broj 8 Ermen Guza, broj 9 Marko Vukolić, broj 10 Adin Hok, broj 11 Srđan Damjanović, broj 12 Elgan Čarđić, broj 15, Srđan Golubović, broj 18, Ivan Ičeta, trener ekipe Dragoš.
Nauk Varda. I'm gonna go to the hospital.
Thank you.
mojih uvijeka. Thank you.
nama sa vremenu svi gosti, a su jedna telekom rezultatom 74:67. U narodnom kolu, košarkaši Varde gostuju u Vireći, gdje će se sastati sa domaćim Hercegovcem.